Nalazimo se ispred ambulante u Čortanovcima u okviru koje se nalazi i apoteka. Javili su nam da se u toku noći između 2. i 3. februara u ovoj ambulanti, tačnije apoteci, desila pljačka. Upravo je ekipa radio televizije Inđije na licu mesta i zabeležit ćemo šta se tačno dogodilo. Izveljene rešetke sa prozora, polomljen prozor i prazna apoteka, prizor je koji je zatekla u apoteci u Čortanovcima farmaceutski tehničar Koviljka Lilić. Nakon zatečenog stanja, obaveštena je policija koja je izašla na lice mesta, izvršila uviđaj, a procena štete je oko 1.000.000 dinara. Kako navodi Koviljka Lilić, ovo je u poslednjih 8 godina 3. obijanje apoteke u Čortanovcima. Prethodna 2 puta je ciljano obijana apoteka, iznošeni su sedativi i antibiotici, ali ovoga puta je ispražnjeno, citiramo farmaceutskog tehničara Koviljku Lilić, do te mere kao da je apoteka za selidbu, ništa nije zatečeno. Osim lekova i farmaceutskih proizvoda iz apoteke u Čortanovcima ukraden je i računar. Sljedeći korak je nabavljanje lekova. Procedura je takva da se lekovi poručuju preko tendera. Tenderi su ograničeni i već potrošeni, tako da će biti potrebno mnogo vremena da apoteka funkcioniše kao što je funkcionisala do neprijatnog događaja. Posljedice ovog događaja najviše će osjetiti krajnji korisnici, pacijenti.